nisu bile, niti su vrlo aktivne oko toga, jer od 141 aktivnog odlagališta, samo 52 odlagališta mjere otpad, to bi po zakonu trebali raditi svi. Također, niz jedinica lokalne i regionalne samouprave nije donio planove gospodarenja otpadom i te inspekcije također tu ne rade svoj posao i preventivno, ali i da ih kažnjavaju, pa da taj proces ide brzo i da ulovimo Europska unija koja nam daje rokove, da kao zemlja budemo pozitivan primjer u Europi, a ne po svemu što postajemo negativan primjer. Jedna od neaktivnosti i nerada Ministarstva zaštite okoliša i energetike se ogledavaju u tome da, primjerice, 1.1.2018. godine je Kina donijela odluku gdje je povećala standarde za plastiku koja se uvozi u Kinu, odnosno izvozi u Kinu, i nakon toga u biti zabranila izvoz plastike u Kinu. Mi nismo donijeli nikakvu odluku da se prilagodimo kao Republika Hrvatska, da razvijemo našu reciklažnu industriju, da imamo poticanje iz fondova Europske unije, iz proračuna poticajne mjere i da naši obrtnici i poduzetnici naprave pogone za reciklažu u Republici Hrvatskoj, nego pojedinci koji se bave nizom poslova, to rade kao unosan biznis, pa danas komunalna poduzeća za cijenu od 500 do 1000 kuna po toni tu plastiku prodaju tim pojedincima i ti pojedinci ih izvoze vani u cementare, odnosno u spalionice van Republike Hrvatske i ostvaruju ekstra zaradu, a dan danas ministarstvo na to šuti, dan danas je ostavilo komunalna poduzeća na milost i nemilost tim pojedincima, neki su od njih vrlo poznati i u javnosti, koji ostvaruju ekstra profite na neradu ministarstva.